Na jučerašnjoj sednici opštinskog veća usvojen je izveštaj o izvršenju budžeta za prvih šest meseci ove godine. Odobrena je upotreba tekuće budžetske rezerve za sanaciju štete nastale usled elementarne nepogode na području opštine Ruma, a usvojen je i predlog koncesionog akta za poveravanje obavljanja delatnosti linijskog prevoza putnika na teritoriji opštine Ruma. Predsjednik opštine Inđija Vladimir Gak uručio je 132 ugovora građanima Inđije za mere energetske sanacije, odnosno zamene dotrajale stolarije, a kako je rekao, ovim ulaganjem u svoje domove građani smanjuju račune za grejanje. Za ovu meru opština je izdvojila 12 miliona, dok je isto toliko sredstava dobijeno i od Ministarstva za energetiku. Gradu Sremska Mitrovica stavljena su na raspolaganje sredstva u iznosu od preko 2 miliona eura za rekonstrukciju lokalnih puteva u okviru projekta LEED. U pitanju su bespovratna sredstva za realizaciju infrastrukturnih projekata i jačanje institucija. Pokrajinska vlada finansiraće sa 307,8 miliona dinara radove na rehabilitaciji oštećenog kolovoza na državnom putu drugog A reda broj 100 na teritoriji opštine Sremski Karlovci u dužini od 4,2 km. Radovi na rehabilitaciji puta trebalo bi da budu završeni do kraja godine. Nakon što su u petak registrovani prvi slučajevi afričke kuge svinja u Sremskom okrugu i to u Surduku i Moroviću, u ponedeljak je registrovana ove pojave bolesti i u Belegišu u opštini Stara Pazova, podaci su Ministarstva poljoprivrede. Posebno se napominje da je za uginule i ubijene svinje predviđena puna finansijska nadoknada vlasnicima životinja po hitnom postupku. Vlada Srbije formirala je štab za suzbijanje afričke kuge svinja kojim predsedava Ana Brnabić. U okviru Rumskog kulturnog leta u četvrtak 27. jula u bašti Gradske biblioteke Atanasije Stojković u Rumi biće održano predavanje od etnološkog do modernog prikaza vampira. Predavanje je pripremila Jelena Arsenović, viši kustos etnolog. Početak je u 20 časova. Danas u Rumi počinje memorijalni turnir Miroslav Marković koji organizuju Opštinski fudbalski savez Ruma, opština Ruma i Savez sportova opštine Ruma, a u čast legendarnog Čika Mareta, fudbalera Partizana, Slobode iz Tuzle, međunarodnog sudije i dugogodišnjeg fizioterapeuta gradskog fudbalskog kluba Sloven u Rumi. Prvi na teren danas izlaze fudbaleri domaćina GFK Sloven iz Rume koji se sastaje sa ekipom Donjeg Srema, dok u četvrtak drugog polufinalnog dana igraju fudbalski klub 1. Maj protiv fudbalskog kluba Sloga. Mečevi počinju od 18 časova, a ulaz je besplatan.